Ja sam Ian Brown i šef sam ureda Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj u Bosni i Hercegovini. EBRD has been very happy to support this project. EBRD sa zadovoljstvom podržava ovaj projekat. And through EU grant funds, we financed the preparation of the feasibility study, the consultant who's preparing this tender, and the PPP tender documents, the preparation of the PPP tender documents. Dakle, mi smo kroz grantove koje nam je dodijelila Evropska unija financirali izradu studije izvodljivosti, zatim financirali smo konsultante koji su radili na izradi dokumentacije i izradu same projektne dokumentacije. We think that this project has the potential to be a very important demonstration project. Ovaj projekat ima potencijal da posluži kao jedan jako dobar model. It should bring cheaper and cleaner energy to the citizens of Sokolac. On treba da omogući snabdijevanje čistijom i jeftinijom energijom za građane Sokoca. And most importantly, in a way that doesn't burden the budget of the municipality. I ono što je najvažnije, to treba biti urađeno na način koji neće opterećivati budžet opštine. So it's a demonstration, it's a first, it's a pilot. Dakle, ovo je jedan pilot projekat, jedan model, prvi projekat takve vrste. For the financing of a PPP in municipal infrastructure. Za finansiranje, znači putem javno-privatnog partnerstva u opštini. EBRD is very happy to support the project, been very happy to be involved so far, and we look forward to hopefully financing the investment itself. Nama je zaista zadovoljstvo što smo do sad mogli podržati ovaj projekat i nadamo se da ćemo učestvovati i u njegovom finansiranju dalje.